Rvanje je najtrofejniji olimpijski sport u Srbiji. Rvački klub Soko iz Obrenovca postoji pune 4 godine, a za to vreme takmičari iz ovog kluba postigli su zapažene rezultate. Rvanje nije ništa drugo nego jedan vid, jedan oblik slobodnog kretanja. Tu nema udaraca, tu nema tuče, tu nema na nivou statistike. Rvanje ima manji broj povreda nego fudbal. Početkom aprila u Obrenovcu će biti organizovano prvenstvo Beograda u rvanju, a iz rvačkog kluba Soko učešće je uzelo 15 takmičara. 15 krvača, ali će tu biti 20 beogradskih klubova, u stvari. Biće praktično sav krem beogradskog rvanja. Čak ćete tu videti seniore, reprezentativce, vi ćete jedno ozbiljno rvanje kao što je na, recimo, evropskom prvenstvu. Jer uslov za prvenstvo države, prvenstvo Beograda, a to je to takmičenje koje se organizuje kod nas to 7. aprila. Odavno Obrenovac nije imao ovako važnu i renomiranu manifestaciju u Obrenovcu. Kada je u pitanju rvanje, kada su u pitanju ostali sportovi, naravno to je svakodnevnica, ali mi se radujemo da i rvanje ima svoj dan. Tu priliku koristim da pozovem sve građane Obrenovca i sve klubove naravno da uzmu učešće na prvenstvu Beograda. Ono što je važno, to je da će prvenstvo biti održano i kada je u pitanju grčko-rimski stil i kada je u pitanju slobodni stil. Prvenstvo Beograda u rvanju je još jedno u nizu značajnih takmičenja koje je podržala gradska opština Obrenovac. Ovo je najteži sport na svetu, znači dođete kući na Google, kucate koje je najteži sport na svetu i izaći vam rvanje. A da kažem, u tako teškom sportu potrebne su dve stvari. Znači da marljivo radite i vežbate i da imate podršku. Ja sad ne bih tačno mogao da stavim na vagu šta je bitnije, da li podrška roditelja, opet ako imate podršku roditelja, ali nemate podršku opštine ili ako imate podršku opštine, nemate podršku roditelja, tu nešto se kosi. Rvački klub Soko je maksimalno podržan i kroz program Eko Dinar i kroz program godišnjeg finansiranja sporta kada su u pitanju programske aktivnosti na nivou cele godine. Također ono što je veoma važno reći je da nije ovako važna manifestacija koja nas očekuje 7. nije mogla da prođe bez društveno odgovorne kompanije EPS koja nam također ovom prilikom pomogla da zajedno sprovedemo i pripremimo se za ovako jednu važnu manifestaciju i takmičenje. Svi zaljubljenici u ovu borilačku veštinu pozvani su da 7. aprila dođu u Sportsko-kulturni centar Obrenovac, gde će biti održano prvenstvo Beograda u rvanju.